Pandemija bila čin bioterorizma i izmišljena operacija. Ubrzo nakon reizbora prošle godine, premijer Robert Fico podržao inicijativu krajnje desničarske Slovačke nacionalne stranke i jedne od članica koalicije da se stvori komisija koja će istraživati mere pandemije. Slovačkoj javnosti je jednostavno potreban odgovor o vakcinaciji, zašto su ljudi vakcinisani raznim eksperimentalnim sredstvima bez ikakvih testova i zašto su svakojaki lekovi gurani u ljude i šta se zapravo dogodilo tokom COVID-a, rekao je Frico koji je bio kritičan prema maskama i vakcinama tokom pandemije. Kotlar koji potiče iz ove stranke imenovan je na mestu svog izaslanika u januaru. U svom izveštaju Kotlar je preporučio vladi da prekine vakcinaciju mRNA medicinskim sredstvima i odbije da potpiše globalni sporazum o pandemiji kao i ažurirane propise Svetske zdravstvene organizacije. Ovaj potez Kotlara je aktivirao i spavače globalista. Slovačka ministarka zdravlja Zuzana Dolinkova objavila je u petak da se povlači sa te pozicije zbog podrške vlasti istaknutom antivakseru i nedovoljnog davanja prioriteta zdravstvenoj zaštiti.